Smije li se na osnovu govora džina ili šetana neko potvoriti? Mi smo više puta govorili da je neispravno u osnovi tokom ruke razgovarati sa džinima. To je prva stvar, neispravno razgovarati. S druge strane, još je gore vjerovati džinima u ono što kažu. Dosta puta se desilo da su porodice imale velike probleme, da su mnoge porodice poremećene žestoko zato što je progovorio džin iz osobe koji su učila ruke, pa je rekao njena majka, njen otac, njen djed, njena svekrva je napravila i onda se ljudi obruši na tu osobu, a nerijetko se desi da je ta osoba ni kriva ni dužna, samo kako bi se unijela pometnja u porodicu, tako da je neispravno tvrditi da je neko napravio sihr samo na osnovu toga što je iz insana progovorio džin i to kazao. Jer osnova sama činjenica, mi ne znamo s kim razgovaramo, mi ne znamo ko je taj džin, znamo da je ušao u čovjeka i samim njegovim ulaskom on pokazuje da je kritičan, pokazuje da je nepokoran Allahu. Dok je ušao u insana, uznemirava ga i mi u svemu tome ne znamo s kime pričamo i on iznemirava čovjek i mi njemu vjerujemo ono što je kazao. Nema logike.